Pa čekajte, a zašto se mi uopšte smejemo? Smeh predstavlja nevoljnu reakciju našeg organizma na različite spoljašnje i unutrašnje nadražaje, najčešće kao posledica osjećanja radosti, sreće i zadovoljstva. Međutim, smeh može da nastane i zbog suprotnih osjećanja, kao što su trema, kada se izvinjavamo nekome i prilikom smejanja aktivira se veliki broj mišića, pre svega mišića lica, a značaj toga je što i na licu postoji mišić koji se naziva mišić smeha, a na latinskom musculus risorius. Taj mišić je zadužen da naše spoljašnje uglove usana razvuče i podigne naviše, čime naše lice dobija izraz zadovoljstva i sreće. Pored toga, luče se i hormoni sreće koji mogu da ublaže bol i zbog toga se smeh koristi i kao terapija. Poznato je da se deca mnogo više smeju od odraslih, čak 300 do 400 puta u toku dana. A prvi osmeh beba napravi već između 6. i 12. nedelje po rođenju kao reakciju na poznata lica svojih roditelja i njihove glasove. Ha! Pa sada znam zašto se smejem.